U Banja Luci je u toku sjednica Narodne skupštine Republike Srpske na kojoj će zastupnici između ostalog raspravljati i o nacrtu izmjena i dopuna Krivičnog zakonika kojim su uvreda i kleveta uvode kao krivična djela. U Banja Luci je Vladimir Šušak. Vlado, je li počela rasprava o ovoj tački dnevnog reda? Adisa, sasvim sigurno da rasprava o nacrtu izmjena i dopuna Krivičnog zakona koji podrazumijevaju kriminalizaciju klevete večeras neće početi u Narodnoj skupštini, tako da je zapravo vijest da ova tačka nije povučena danas prilikom usvajanja dnevnog reda, uprkos brojnim apelima kojima su se posljednjih dana pridružili predstavnici Evropske unije. Danas su to u skupštini tražili opozicioni poslanici, pred Narodnom skupštinom okupljeni novinari, a na Trgu Krajine u Banja Luci predstavnici radničkog pokreta koji su organizovali proteste. Sve to nije omelo poslanike parlamentarne većine da prihvate inicijativu predsjednika SNSD-a Milorada Dodika i uvrste raspravu o kriminalizaciji klevete na dnevni red Narodne skupštine. Dok se zapravo čeka početak ove rasprave koji će vrlo izvjesno biti tokom sutrašnjeg nastavka sjednice Narodne skupštine, pogledajmo pregled današnjih događanja koji je pripremila Dijana Vrhovac. Prije početka sjednice Narodne skupštine Republike Srpske, novinari su polomili olovke i poslali simboličnu poruku narodnim poslanicima da će pisanje vijesti i istraživačko novinarstvo postati nemoguća misija bude li usvojena kriminalizacija klevete. Još jedan put su apelovali na njih da glasaju po savjesti, a ne po stranačkoj pripadnosti. Ime svejednog poslanika koji podigne ruku za ovakav zakon objavljivat ćemo svakodnevno na našim portalima i pokazat ćemo ko je od njih imenom i prezimenom stao iza ovakvog represivnog zakona. Na optuženičkoj klupi ne bi bili samo novinari, bili bi svi građani i to ne samo entiteta Republika Srpska, nego cijele države Bosne i Hercegovine. Na protestu Udruženja građana Radnički pokret poslata je poruka vlastima da ne mogu da se igraju sa radnicima. Osim novčanih kazni u vrijednosti stana, sporno im je što neće moći da promijene firmu ili da rade u inostranstvu ako se protiv njih zbog kritike pokrene krivični postupak. Upitali su političare zašto ne usvoje zakon o utvrđivanju porijekla imovine. Imamo najveće cijene u Evropi i struje i vode i grijanja, a imamo najmanje plate. Ovdje sve raste u našoj zemlji, sve raste, samo plate stoje ovako i stagniraju. Sad na te plate ćemo još da dobijamo krivične prijave ako se pokušamo boriti za naša prava. Oni koji su predložili ovaj zakon, znamo svi ko stoji iza toga, prvo krene od sebe, da ukine svoj diplomatski imunitet i da mi njega možemo da tužimo za one uvrede, klevete, spinove koje novinarima svakodnevno govori. Šef delegacije Evropske unije u BiH poslao je zahtjev najvišim zvaničnicima u Republici Srpskoj u kojem traži da povuku predložene izmjene i dopune Krivičnog zakonika i skupštinske procedure. Ovakve eventualne izmjene i dopune Krivičnog zakona imale bi dugoročne i štetne posljedice od ograničavanja pristupa informacijama do stvaranja klime straha i represije, te nažalost predstavlja veliki korak unazad u zaštiti osnovnih sloboda, a time korak unazad ka evropskom putu. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik najavio je da neće odustati od izmjena Krivičnog zakonika za što ima podršku vladajuće koalicije. Rekao je da postoje ljudi koji u interesu stranih službi u javnom prostoru iznose neistine i klevete i da ih u tome treba spriječiti. Narodna skupština večeras je izabrala tri nedostajuća ministra u vladi premijera Radovana Viškovića nakon ekspresnih ostavki i prekompozicija na ministarskim pozicijama. Tako je Danijel Egić postao ministar rada i boračko-invalidske zaštite, Selma Čabrić ministrica porodice, omladine i sporta, a Denis Šulić ministar trgovine i turizma Republike Srpske. Egić i Šulić zauzimaju ministarske pozicije na prijedlog SNSD-a.
dok je Čabrićeva prijedlog Socijalističke partije. Narodna skupština ranije izabrala i dvoje sudija Ustavnog suda Republike Srpske. Poslanici su prihvatili prijedlog predsjednika Republike Srpske i za nove sudije izabrali Svetlanu Brković i Radomira Lukića. Izbor četvrtog potpredsjednika Narodne skupštine, koji bi trebalo da dolazi iz opozicionih redova, pomjeren je sa druge tačke dnevnog reda na pretposljednju na zahtjev Srpske demokratske stranke. Sjednica će svakako biti nastavljena sutra. Toliko za ovo javljanje iz Banja Luke.